الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم يا الله، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا الله، أنت العظيم يا الله، فيك الرجاء يا الله، أنت الحليم الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. لك يا إلهي وجهتي في الحزن أو في الفرحة، ما ثم لي في شدتي إلا كإن جار الزمان. ترقي النوال وتكرم وبرغم ذنبي ترحم، ولك الثناء الأعظم يا واهب المنن الحسان. ألقيت في القلب الأمان، وزرعت في الأم الحنان، وحفظتنا طول الزمان، وهديتنا سبل الجنان. لك كل حمد في الورى، عد الرمال وأكثر، ما لاح بدر أو سار دوما على مر الزمان. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم، فيك الرجاء يا أنت الحليم. الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال. الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. يا غافر الذنب العظيم، يا فارج الكرب العميم، يا خالقي أنت الرحيم، ارحم بفضلك ذلتي. في كل آن نعمات لك في العباد ومنات، وبكل شيء آيات دلت عليك بحكمتي. رحمك يا رب العباد، ورضاك قصدي والمراد، يا عدتي يوم المعاد، اقبل إلهي توبتي. U ime Allaha, milostivog i samilosnog, mi tebi objavljujemo knjigu kao objašnjenje za sve. Reci, kada bi more bilo mastilo, da se ispišu riječi gospodara moga, more bi presahlo, ali ne i riječi gospodara moga. Kur'an je Allahov govor koji je objavljen Muhammedu alejhisselamu, i njegovo se učenje smatra ibadetom. To nije govor ljudi, džina ili meleka. A kada se uči Kur'an, vi ga slušajte i šutite da biste bili pomilovani. Kur'an obuhvata sve aspekte ljudskog života i u njemu se može naći odgovor za sve ljudske izazove, potrebe i dileme. To je svijest apsolutne istine u kojoj svako može naći lijek za dušu, nadu za oprost, put za sreću i svjedočanstvo za vjeru. Njegovi ajeti su hrana za čovjekovu dušu,
baš kao što su sunčeve zrake hrana onima koji su na zemlji. Ne postoji ni jedna knjiga koja se više uči i proučava i koju ljudi više uče na pamet te slušaju sa više pažnje nego što je to Kur'an, pa bilo da je razumiju ili je ne razumiju. Kur'anske riječi su se kod nas oduvijek njegovale kroz učenje Kur'ana na pamet, pa u cilju održavanja te lijepe tradicije, učenja i slušanja Kur'ana, džemat Ćoseti po drugi put organizuje večer Kur'ana, u kojoj učešće uzimaju mnogi hafizi iz naše lijepe Bosne i Hercegovine. Braćo i sestre, dragi gosti, omladino, učači hafizi i poštovana ulemo, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Kroz večerašnji program vodit ću vas ja, Indira Đanić. Večera su sa nama vrsni interpretatori ilahija i kasida, hafiz Hamza Efendija Lavić, Resul Efendija Alić i Senad Kukuljević. A svojim umilnim glasovima, učenjem odlomaka iz Kur'ana, osježit će nas hafiz Ređo Efendija Sivić, hafiz Damir Efendija Jahić, hafiz Neđad Efendija Vehabović, hafiz Bajro Efendija Delić, hafiz Hidajet Efendija Talić i hafiz Hamza Efendija Lavić. A sad pozivam imama džemata Ćoseti, Faruka Efendiju Alića, da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإما الله وعلى الله جل شانه نعم نعمتما بلغداتنا كوية بداريو السلوات السلام ناشي شاسو پیغمبر محمد عليه الصلاة والسلام نعم شاسنو پوردس نعم أصحابه. Neka Allahova je rahmet, milost na sve mumine i muminke do sudnjega dana. Braćo i sestre, dragi gosti, assalamu alaikum. Nizam me čini zadovoljstvo što mogu da vas poselamim i da vam izrazim riječi dobrodošlice na ovom našem mubarek skupu koji se može kazati da je najdragoceniji i meleci ovaj skup prate i zajedno sa nama ibadet čine, a slušanje Kur'ana jeste ibadet. Zahvaljujem se našim gostima koji su došli sa strane. Molim uzvišnog Allaha Đelešanu da ih nagradi. Također i svima našim gostima koji su danas odvojili svoje vrijeme da večeras provedu ovdje sa nama, molim Allaha Đelešanuhu da ih nagradi. Također, ne mogu da ne donesem zahvalnost, da se ne zahvalim mojim džematijama, pogotovo omladini, kažem omladini koji su mlađi od mene, računam mi da su omladina, koji su inicijirali ovaj skup i koji su tražili da danas ovdje u našem džematu bude jedan od centara učenja Kur'ana i koji su tražili da imamo goste noćas u našem džematu ove lijepe Ahmedije, a i vas sve koji ste došli ovdje. Još jednom molim uzvišnog Allaha Đelešanu da vas nagradi, da vam podari svako dobro, da se udobno i lijepo osjećate u našem džematu. Assalamu alaikum. Hvala Efendija. Pozivam glavnog imama Medžlisa Brčko, doktora Mustafu Efendiju Gobeljića, da nam se obrati. Alhamdulillahi lazi dja'alena muslimin, wassalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neka je hvala onome koji nas je učinio pripadnicima Islama i neka je salavat selam na našem dragog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Draga braćo i poštovane sestre, zahvalan sam Allahu Đelešanuhu, našem gospodaru, koji mi je omogućio da zajedno s vama
budem sudionik ovog večerašnjeg veličanstvenog i časnog skupa. Zahvaljujem se našim dragim gostima, našim poštovanim hafizima, izvođačima ili učačima ili ahija i kasida, našim mudrisima, a posebno evo našem mudrisu Nezime Efendiji Haliloviću, koji ste se odazvali našem pozivu da uljepšate nama ovdje u Brčkom ovu oktobarsku večer. Ovaj večerašnji skup, izuzimajući protokole i svečanosti vezane za otvorenja džamija i po svojoj formi je najzahtjevniji, a po svom sadržaju najraznovrsniji u odnosu na sve programe i skupove ili svečanosti koje mi na nivou džemata organiziramo. A čuli smo da je ovo već druga po redu svečanost ove vrste u ovom džematu. Mi imamo dva džemata gdje se ovakve svečanosti i programi već tradicionalno odvijaju, to su džemat Mauča Stara i džemat Šatorovići, ali ja želim da uputim iskrenu čestitku našim večerašnjim domaćinima, prije svega kolegi imamu Faruk Efendiji Aliću. Mi znamo da on ovo nije mogao organizirati sam, da je morao imati podršku džematskog odbora, džematlija ovog džemata, ali isto tako znamo da bez entuzijazma, bez volje zalaganja imama, ovo se ne bi dogodilo. Dakle, čestitam imamu ovog džemata, Faruk Efendi, čestitam džematskom odboru i cijelom džematu Ćoseti na ovoj predivnoj večerašnjoj večeri i molim Allaha Đelešanhu da sve one koji su bili sebeb da se mi ovdje okupimo obilato nagradi. Amin. Hvala Efendija. Dok se naši učači pripreme, poslušat ćemo jednu ilahiju. Kod tebe mi, kod tebe mi, srce nađe lijek, bez tebe bi samota mi osto zauvijek. Bez tebe bi samota mi osto zauvijek. Muhammede evlade, nježne amine, selam tvojoj majci blagoj, sjajni džemher si od nje. Selam tvojoj majci blagoj, sjajni džemher si od nje. Muhammede i voljeni, kud bih bez tebe? Ti si radost od Allaha, suzno moku sav lezet. Ti si radost od Allaha,
salazet. Ti si ruža, ti si ruža, milog mirisa, što mi vjetar ize zela donese u bolna prsa. Što mi vjetar ize zela donese u bolna prsa. Muhammede, hej voljeni, nado najpreči, kao ovaj najšto jeca, moja duša sva je. Kao ovaj najšto jeca, moja duša sva ječi. Prvi noćašnji učač je Hafiz Ređo Efendija Sivić. Rođen je 13. decembra 1997. godine u Gradarcu, gdje završava i osnovnu školu. Završio je Behrambegovu medresu u Tuzli, a potom upisuje Fakultet islamskih nauka u Sarajevu. Hifz Kur'ana započeo je pred Kemal Efendijom Mehićem u Gradarcu. Hifz je položio pred komisijom Rijaseta 4. decembra 2017. godine. Muhafiz mu je bio Hafiz Mirnes Efendija Spahić. Trenutno obavlja dužnost glavnog imama Međusla islamske zajednice u Orašju, Bujrom Hafize. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ فِيهَا فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم أي الله سيطلع دوشة nada svima
veliko tvoje ne ima, ti me učač je Hafiz Damir Efendija Jahić, rođen 2. augusta 1985. godine u Špionici, gdje je završio i osnovnu školu. Behrambegovu medresu u Tuzli završava 2004. godine, a kao učenik 3. razreda medrese završava Hivs. Muhafiz mu je bio Hafiz Mirnes Efendija Spahić. Završio je Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, a trenutno radi kao imam u džematu Tutnjevac Medžlis islamske zajednice Srebrenik. Bujrom Hafize. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ 7 مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمُ لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وَقُلْ إِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ كَمَا أَنزَلْنَا عَلَى الْمُقْتَسِمِينَ الَّذِينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عِضِينَ فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ إِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم يا إلهي ذاتي باكي velikog ti imena. Nemoj mene ti gariba rastaviti od njega. Ja Allah, Allah, rastaviti Muhammeda najvećega od poroda Adema. Rad koga si ti stvorio, on se kizbin alema. Ja gaflet koji zemlju poklapa. Milost tvoja velika je, oprosti nam, ja Allah, ja Zikrullahom srce čistit, pa nek gaflet otpada. Aškullahom napunit ga, duhovna je potreba. Ja prosti nam grijehe ocu, majci i evladnima, od mašrika do magriba, svima muslimanima. Ya Allah
treći večerašnji učač je Hafiz Nedžad Efendija Vehabović. Rođen je 23. septembra 1985. godine u Tuzli, gdje je završio i Behrambegovu medresu. Nastavlja na Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, a Hifz je položio 2012. godine. Trenutno radi u Behrambegovoj medresi u Tuzli, te je koordinator Tuzlanskog muftijstva za saradnju sa nevladinim organizacijama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور صدق الله العظيم وأحسن منك لم تر
قطعين وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم الله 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 محمد الله سيد والفريقين من عرب ومن عجم يا رسول الله محمد بشر بل هو كالياقوت بين الحجر يا حبيب الله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى samo salavat dokaz da te volimo trebamo i djelima
sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa, makar kaplju izvora zahvatiti Keusera. El Hatem el Enbija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike pokajanju putnike? Allahumma salli ala Muhammedi, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammedi, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Četvrti učač je Hafiz Bajro Efendija Delić. Rođen je 21. decembra 1979. godine. Behrambegovu medresu je završio 1998. a Fakultet islamskih nauka 2012. godine. Hifz je položio 2008. godine. Muhafizi su mu bili Hafiz Abdullah Budimlija i Hafiz Mirnes Efendija Spahić. Radi kao imam u džematu Tupković, Međlis Islamske zajednice Živinice, Bujrom Hafize. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي تجريان
فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء كذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار لفي نعيم على تعرف في وجوههم نظرة النعيم
تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون صدق الله العظيم. مرحبا يا سون سيارة مرحبا مرحبا يا بيغمبر مرحبا مرحبا مشوس فاتيمين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا سويك نبي يا أهلي مرحبا سويك نبي يا أهلي مرحبا تيسي بهار أحمدية مرحبا أهلا وسهلا مرحبا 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 يا نار سلطانة مرحبا أي مهلا مرحبا مرحبا يا سرموس يتا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا جبريل باردك يا إزلي مرحبا جبريل بردك يا إزلي مرحبا على جنية برازن بيو مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا هوريزون سيزا باليو مرحبا أملك يزا كسنيو مرحبا أهلا وسهلا مرحبا عاشق يونس أكوبنيو مرحبا شتوتينيه
اسحب بي يا مرحبا ند كفسرم تو باليش مرحبا приближит се душа ище мерахава. Наш пети учач је Хафиз Хидајет Ефендија Талић. Рођен је 4. јануара 1970. године у селу Брн, општина Каканј. Završio je Gazi Husrevbegovu medresu 1988. godine u Sarajevu. Hifz je završio 1997. godine pred Muhafizom Halidom Efendijom Mulićem. Radi kao imam Jusuf Pašine Kuršumlija džamije u Maglaju, Bujrom Hafize. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir أكون أول
أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق وهو الحكيم الخبير صدق الله العظيم Noće tiha, nebo plavo Ko da živim, ognjem gorim, nebrojeno zlato zvježe, ujedno me glasu zbori. Nebrojeno zlato zvježe, ujedno me glasu zbori. Slava tebi, vječni Bože, koji svojim žićem živi, koji svojom moću može da zastraši i zadivi, koji svojom moću može da zastraši i zadivi. Bezbroj mora i rijeka, crnu zemlju što protiče, sve u zlatno nebo gleda i jednijem glasom viče. Sve u zlatno nebo gleda i jednije glasom viče. Slava tebi, vječni Bože, koji svojom voljom čini, koji svojom moću može da rastavi sjedini, koji svojom moću može da rastavi i sjedini. Bezbroj ptica milopojki, što po plavom zraku plovi, sve u zlatno nebo gleda i jednijem glasom zbori. Sve u zlatno nebo gleda i jednijem glasom zbori. Slava tebi, vječni Bože, koji svojim sluhom čuje, koji svojom moću može da sve sruši
i sve snuje, koji svojom moću može da sve sruši i sve snuje. Poslednji učač je Hafiz Hamza Efendija Lavić. Rođen je 9. januara 1985. godine u Sarajevu. Završio je Gazi Husrev Begovu medresu, a potom Filozofski fakultet u Sarajevu. Magistrirao je na Univerzitetu u Ljubljani. Hifz je položio pred Komisijom Rijaseta Islamske zajednice 2013. godine. Trenutno je član Rijasetove komisije za Hifz. Zaposlen je u Gazi Husrev Begovoj biblioteci u Sarajevu kao stručni saradnik na odjeljenju specijalnih zbirki. Bujrum Hafize. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة يوم نطوي السماء
كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا وعدا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها صدق الله العظيم داي بسنا و جنتا ديا مستر قراد بي جنت باشا بيا سرايا و جنت سكاكا بيا بانيا لوكا جنت سكاوليا Sarajevo dženecka kapija, Banja Luka dženecka alija. Kevser vrelo na buni bi bilo, u Bihaću pod nebi učilo. U travniku saba se klanjao, aj vas vodom abdest uzimao. U travniku saba se klanjao, aj vas vodom abdest uzimao. Akşam namaz u Tuzli bi bio, Kur'an bi se u Prusu učio, u Vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao. U Vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao. U Goraždu jacija bi bila, sežda bi se u foči činila,
više gradom džennet nur bisjao, a u džepi Allah veličao. Više gradom džennet nur bisjao, a u džepi Allah veličao. Na seždu ti pada. Naš večerašnji predavač je radoviđen gost u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini. Dovoljno je samo reći Muderis. Muderis Nezim Efendija Halilović rođen je u Žepi 15. marta 1965. godine, općina Rogatica. Tu je završio i osnovnu školu, a 1983. godine završio je i Gazi Husrev Begovu medresu u Sarajevu. 1991. godine završio je fakultet na Al-Azharu, odsjek arapske književnosti. U periodu višedržavne agresije na Bosnu i Hercegovinu bio je komandir diverzantsko-izviđačke čete Muderis te komandant 4. muslimanske brigade. Dva puta je ranjen i dobitnik je ratnih priznanja Zlatni Ljiljan i grb sa zlatnim mačevima. 1996. demobilisan je na lični zahtjev sa činom pukovnika. Od 2000. do 2019. godine bio je hatib džamije Kralj Fahda. Trenutno je u penziji. Bujro Muderise. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Was salatu was salamu ala rasulina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu lešanu, gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam i na sve one koji slijede put Islama sve do sudnjega dana. Hvala uzvišenom gospodaru koji nas je uputio, a onaj koga gospodar svjetova uputi, nema nikoga koga na stramputicu može odvesti. A onaj koga on ostavi u zabludi, nema nikoga komu na pravi put može ukazati. I hvala gospodaru svjetova čijom odredbom, voljom i svemoći se noćas družimo ovdje u ovoj lijepoj džamiji, u džematu Ćoseti, zajedno sa našim vrijednim hafizima i sa vama, našim dobrim džematlijama, koji volite Allahove kuće, koji volite da učite i da slušate Kur'an i koji se trudite da u ovom teškom vremenu ukažete svojoj djeci na istinu, da ih pošaljete i dovedete u džamiju, da se podučavaju islamskim vrijednostima
kako bi dostojanstveno hodali, koračali ovom našom lijepom domovinom Bosnom i Hercegovinom, koja je natopljena rijekama šehidske krvi. A pretprošli vikend kad sam bio u Švedskoj, mnogo mi je Bošnjaka koji su otišli tamo misleći da će rahatnije živjeti, kazalo: ovdje sam samo fizički, a moje srce je ostalo u Bosni i Hercegovini. Kazao sam im da jedino u našoj domovini Bosni i Hercegovini i u Palestini, vjerovatno zbog rijeka šehidske krvi koje teku utrobama Bosne i Hercegovine i Palestine, jedino tamo miriše voće, miriše miva. U Švedskoj sam, u Njemačkoj, u Švajcarskoj probao raznih voćki, nijedna mi nije nalik na ovu bosansku. U ovoj noći u kojoj smo učili i kojoj učimo kuranske ajete, veličamo gospodara svjetova, podsjećam i sebe i vas na 9. ajet sure El Isra. Jelalušanu kaže sljedu billah: inna hadal qur'ana jahdi lilleti hije aqvam. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا. Uistinu ovaj Kur'an upućuje ili ukazuje na ono što je najbolje, najispravnije ili ono što je najpostojanije. I donosi radosne vijesti ili obveseljuje one koji vjeruju i koji čine dobra djela, da oni kod gospodara svjetova imaju velike blagodati. Odnosno da one koji vjeruju, koji izgovore šehadet i taj svoj šehadet posvjedoče u praktičnom životu, da te iskrene mu'mine čeka velika nagrada kod gospodara svjetova. A poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, nas uči u hadisu: ida se eltumullaha fes'eluhul firdeus. Kad molite gospodara za džennet, za nagradu, onda od njega tražite firdeus. Kad tražite džennet, nemojte da tražite bilo koji džennet, već tražite firdeus. Fa innehu wasatul dženne. Jer je firdeus središnji dio dženneta. وَأَعْلَاهَا i najuzvišeniji dio u džennetu. فَوْقَهُ عَرْشُ الرَّحْمَانِ. Iznad Firdeusa se nalazi arš, prijestolje gospodara svjetova. وَمِنْهُ يَتَفَجَّرُ أَنْهَارُ الْجَنَّةِ. Iz Firdeusa izbijaju izvori džennetskih rijeka. Prema tome, kada god molimo gospodara svjetova za nagradu, nagradu u džennetu, da tražimo, da molimo gospodara svjetova da nas počasti onim što je najbolje, a to je firdaus. A da bi molili gospodara svjetova za ono što je najbolje za nas i ono najbolje što je pripremio gospodar svjetova za Allahove poslanike, za iskrene, za šehide i dobre, moramo svjedočiti svoju vjeru u pravom smislu riječi. Moramo se truditi da budemo u svemu najbolji.
da preuzete emanete izvršavamo na najbolji način. Jer nas poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u hadisu uči: Men vella amra ašrin fama fauka. Onaj ko preuzme brigu od 10 osoba i više ili manje od toga, jeti jevme l'kijameti maglule jedejni bi unuqih. Fekuhu birru au bekahu ithmu. Taj čovjek će doći na sudnji dan vezani ruku u okove i vezan će biti oko vrata. Neće biti oslobođen osim ako bude dobar, plemenit prema onima koji su mu podčinjeni, ili će zbog svog zuluma ili nepravde biti bačen strmoglavice u džehennemsku vatru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči u hadisu: Ana za'imun bi baytin fi rabadil janna liman taraka al mira'a wa in kana muhiqqa. Ja sam predvodnik ili drug na kraju dženneta onome ko ostavi međusobnu raspravu, makar on u tom trenutku bio u pravu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećava da će on biti zajedno u džennetu, na kraju dženneta, sa onim ko napusti ili ko ne želi da raspravlja sa onima koji beskrajno mogu da raspravljaju, makar u tom trenutku on bio u pravu. Veza'imun fi vasatil dženne limen terekel kezibe ve inkane maziha. I ja sam sudrug u džennetu, ili garantujem da ću biti s njim u sredini dženneta, onome ko bude ostavio šalu, odnosno ko bude ostavio laž, makar se šalio. Prema tome, musliman ne smije dozvoliti da laže, da vara druge ljude. A kada pogledamo stanje u našoj domovini Bosni i Hercegovini, stanje u kojem se mi sada nalazimo, možemo da kažemo da je pravi keramet ili pravo čudo kako uopće imamo državu Bosnu i Hercegovinu. Jer neprijatelji Bosne i Hercegovine atakuju na našu domovinu punih 30 godina, jer je Dejtonski sporazum samo zaustavio oružanu agresiju na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Ali agresija na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu drugim metodama je nastavljena. I kako nas Kur'an uči: vela jazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Oni će se protiv vas fizički boriti sve dotle dok vas ne odvrate od vaše vjere, ako ikako budu mogli. Kur'an ne kaže da će oni nas opstruirati kroz parlamente, kroz domove naroda, da će falsifikovati izbore ili izborne rezultate, već govori o tome da će se protiv nas fizički boriti sve dotle dok nas ne odvrate od našeg dina. I mi znamo šta agresori na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, šta su željeli, odnosno šta i dalje žele, i oni to više ne kriju, oni to stalno govore, ponavljaju. Na drugoj strani, mi Bošnjaci, koji smo svoju slobodu izborili ne za pregovaračkim stolovima, jer sloboda Bosne i Hercegovine, naše domovine Bosne i Hercegovine,
ona nije izborena političkim metodama. Mi smo do naše slobode, do naše domovine došli na način da smo kroz redove armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine u posljednjih nekoliko stoljeća stali da fizički branimo našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Da nismo stajali u redovima za klanje. I da nije bilo armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine uz Allahu dželešanu pomoć, nakon njegove pomoći i svemoći, ne bi danas bilo ovdje ove večeri Kur'ana. I ne bi bilo Bosne i Hercegovine i ne bi bilo ni Haškog tribunala, ne bi se niko sudio za to što je još jedan narod izbrisan sa lica zemlji. A u temelje naše domovine Bosne i Hercegovine živote je utkalo 37.000 pripadnika armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Kada obilazimo naša mezarja, kad se zagledamo u nišane, šehidske nišane, vidimo da je to mladost, uglavnom mladost. Kada pogledamo naša šehidska obilježja i spiskove šehida, vidimo da je to ponovo mladost. Mi Bošnjaci, bez obzira na cijenu koju smo skupo platili za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, ne smijemo da upadnemo u zamku da razvijamo svijest kod našeg naroda da smo žrtva. Naravno, moramo da govorimo o zločinima, da istrajavamo na tome da svi zločinci izađu pred sud pravde još na dunjaluku, a ahiretska kazna i sud je pravedan kod gospodara svjetova. Moramo razvijati kod našeg naroda osjećaj ponosa, hrabrosti, odvažnosti i mi do kijameta ima pravo da vedrih lica, uzdignutih glava i čela možemo da pogledamo svakome na dunjaluku, gdje god hodamo, a drugi to ne mogu. Pa čak ni međunarodni faktori koji su nas ostavili da budemo uništeni. Jer su čekali puni 45 mjeseci i posmatrali naše uništenje, biološko naše uništenje, ali i uništavanje naše infrastrukture, privrednih drugih subjekata. Ali bez obzira na to, mi Bošnjaci u posljednjih 27 godina, bez obzira na prepreke na koje smo naišli, sada bolje živimo od susjednih zemalja. Kod nas je bolji, lagodniji život, bolje su plate i bolji su privredni subjekti i bolja infrastruktura od okolnih zemalja. Onaj ko ode u susjedne zemlje, to će posvjedočiti. A tamo ni metak nije ispaljen. Ali postavlja se jedno važno pitanje. Šta mi Bošnjaci hoćemo? Znamo šta hoće neprijatelj Bosne i Hercegovine. Znamo kakva je dvolična međunarodna zajednica koja od nas stalno traži da pravimo nove ustupke. Šta nam visoki predstavnik u noći izbora i u oči izbora donese izmjenu izbornog zakona, što sve naravno ide na štetu države Bosne i Hercegovine i Bošnjaka i drugih patriota. Ali šta hoćemo mi Bošnjaci? Jer mi Bošnjaci uporno govorimo da volimo domovinu Bosnu i Hercegovinu. Da se borimo za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, ali nismo iskreni u tome. 95% Bošnjaka je spremno da prevari državu gdje god može. Kad razgovaramo sa našim Bošnjacima zbog čega to rade, kaže svako tako radi. Kad kažemo privrednicima, našim biznismenima zbog čega to radiš, kaže ne bi se obogatio, šale kad bi ja morao da izmirujem obaveze kad ne bi radio na crno. Ako ne budemo razvijali državotvornu svijest, ako se ne budemo nacionalno i vjerski snažili, nećemo moći sačuvati domovinu Bosne i Hercegovine. Prije nekoliko mjeseci sam bio u Darmštatu i pričaju mi tamo da je jedan Bošnjak u Ferhadiji u Sarajevu vidio jednog komšiju svoga Švabu
koji je sa svojom suprugom na leđima nosio čilim, bosanski čilim, kupio negdje. I ovaj naš Bošnjak kaže, kud ideš kad idem u hotel, pa spremam se, trebam na avion, i evo kupio čilim, hoću da imam uspomenu iz Bosne i Hercegovine. Kaže on, pa što ćeš se mučiti? Evo ja imam, s autom sam, sam sam sa Hanumom, ja ću ti povesti gore, pa kad dođem, daću ti to. Kad je došao Bošnjak gore i kad je odmah otišao kod komšije da mu da čilim, jer je to njegove manet, ovaj ga pita gdje je potvrda. Kaže, kakva potvrda? Pa potvrda da si platio porez kad si ulazio u državu, da si platio carinu. Pa kaže, šta, nikome nije ništa ni pitao, šta fali? E, fali. Ovdje, u moju domovinu, kaže Švabo, ja neću da unesem ništa što nije ocarinjeno, što nije oporezovano. Tako se čuva domovina. A mi Bošnjaci, gdje god možemo, rušimo našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, uvodimo u pravo i one koji imaju pravo po zakonu i koji nemaju. A kad nekoga uvedete u pravo, onda ga više ne možete iz tog prava nikako istjerati. Tako da možemo da kažemo da je pravi keramet što uopće imamo domovinu Bosnu i Hercegovinu i što imamo stabilan ekonomski sistem, jer u ove prethodne dvije godine zbog korone su poljuljani veliki sistemi. Isto kao što je odbrana naše domovine Bosne i Hercegovine keramet, tako je i keramet ova naša situacija u kojoj su se Bošnjaci na jednom udružili jedni protiv drugih. Mediji kada govore, evo danas čitam, da se tužilaštvo bavi zloupotrebama i to Izetbegovića, Dodika i Čovića. Pa kažem, kud bar ne stavite Izetbegovića na kraj, eto, ne. Nameće nam se, tako nam se to nameće, da u stvari treba da osjećamo krivnju za sve. Jer u posljednje dvije godine, ako pratimo, gotovo da se ne prozivaju Srbi zbog zločina i genocida u Srebrenici. Sada je nova teza na koju su Bošnjaci nasjeli, a to je da je kriv rahmetli predsjednik Alije Izetbegović kao vrhovni komandant. Krivi smo mi kao narod, nisu krivi Srbi, nego mi smo krivi. Mi smo izdali Srebrenicu. Na kraju će za dvije godine vjerovatno biti govora da smo mi sami granatirali jedni drugi, da su se Srebreničani, 8372 Srebreničana, da se sami pobili u šumi i Bošnjaci će naravno nasjesti na tu priču. Da bi tražili Firdevs, molili gospodara svjetova za Firdevs, moramo se truditi da budemo najbolji u svemu. Da naši životni saputnici, oni s kojima dijelimo život ili neka životna iskustva ili poslove, da budu najbolji. Da se trudimo da odgojimo našu djecu u vjeri. Draga moja braćo i poštovane sestre, bili smo sinoć na centralnom Mevludu, smo bili na Iliđi. I bila je preksinoć. Bila je puna džamija. Hvala Allahu, prelijepo. Ali kad smo krenuli da odemo na večeru tamo u Hills, na jednom ne može se nikako prići Hillsu. To su redovi za plaćanje parking karti. Vidim i poznatih ljudi, obrazovanih intelektualaca, onih koji nisam vidio u džamiji, centralnoj džamiji u kojoj imam Resul Efendi Alić. Moj imam Fuad Efendija, otvori prozor, pita jednog čovjeka kojeg on pozna, ja ga ne znam, gdje ste to bili? Kaže, bili na Đurijadi. Kaže, šta je to? Ma kaže, tamo bili neki skečevi u Hillsu. U džamiji je došlo nekoliko stotina Bošnjaka, ne znam koliko je moglo stati, 300, 400, 500 nego je Bošnjaka. Čini mi se da je tamo bilo vjerovatno jedno 3000 najmanji. E to je nivo Bošnjaka. U Švedskoj mi pričaju, sad kad sam bio, da je sve češća pojava da djeca neće roditelje da voze u Bosnu. Jer im je skupo, transport skup. Ali sad ima nova varijanta, rigore skupo. I u Švedskoj kad se ukopa skupo je, mora se plaćati taksa svako 10 godina, inače ga ekshumira i odveze ga negdje na smeće, na deponiju. Sad su se djeca dosjetila
ima bolja varijanta, a to je da spale babu i majku. Spaljivanje. I kad spale babu, onda zovu efendiju i kažu efendija, mi smo danas spalili babu ili majku. Moraš li šta proučiti? Pa kaže, gdje ćete spaliti bolan babu ima? Kaže, on se boji od crvaka i mi smo se plašili da se on ne ucrva. Pa jel se boji od vatre? Kaže, ma nismo o tome pričali, nego se on boji od crva. I mi ako našu djecu ne budemo učili islamskim vrijednostima, a ne vidimo ovdje djece naše, ima djece ovdje, ne vidim puno ni omladine, nažalost. Ako odemo samo u obližnje kafiće ovdje u kafane, vidjet ćemo gdje je naša mladost. Vidjet ćemo, ali će nam biti kasno. A poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nas uči da nekome od vas prođe salatul vusta, srednji namaz, napravio je prema sebi veću štetu i veći grije, nego da je u jednom trenutku izgubio svu svoju porodicu. Izgubio sav svoj imetak. Vi ste ovdje gubili na ovom prostoru Brčkog distrikta, vi ste ovdje gubili u jednom trenutku čitave porodice i čitave imetke. I vama se ne treba pričati šta to znači. Ali kada god izostavimo namaz, ili nam bude teško da probudimo našu djecu na sabah ili da ih pitamo jesu li klanjali, da znamo da smo prekinuli vezu sa gospodarom svjetova i da smo našu djecu svjesno ili nesvjesno gurnuli u džehennem, u džehennemsku provaliju. Jer će nas oni optuživati, govorit će da su oni znali da će biti veće Kur'ana ovdje, ali da ni babo ni majka nisu plaho hajali da ih dovedu ovdje. Naprotiv, da su im dali da idu i da ne pitaju uopće s kim su otišli i kad su se vratili. I na kraju završit ću sa jednim lijepim primjerom iz historije Islama, koji govori o tome šta znači imati jasan cilj, šta znači preda se postaviti cilj do koje hoću da dođem. Jer naši Bošnjaci u posljednje vrijeme uglavnom se hvali kad pitamo za djecu Bošnjake, kaže dobro su mašala, zaposlio se, dobra mu plata i na tome se sve završava. Šta to tvoje dijete doprinosi za domovinu Bosnu i Hercegovinu, za džemat, za zajednicu muslimana? Je li dio džemata? Je li uopće svjestan je li on Bošnjak? Izvršava li Allahove naredbe i čuva li se njegovih zabrana? Zabilježeno je da je Nuruddin Ejub, koji je bio komandant velike tvrđave Balajbek u Siriji, u Šamu, da mu je došao njegov brat Esedudin i jednog dana mu kazao: brate, vakat ti je da se ženiš, a ti ne govoriš nikako o ženitbi. Šta je s tobom? Kaže on, nema djevojke za mene. Tražio sam, ali nema djevojke za mene. Kaže, kako nema? Pa ti kad bi zaprosio kćerku selđučkog vladara, on bi jedva dočekao da je dao tebi za ženu. Kad bi zaprosio kćerku velikog vezira, i on bi jedva dočekao. Ma kaže, meni ne zanimaju te djevojke. Mene ne zanimaju djevojke iz uglednih porodica, bogatih porodica. Mene zanima djevojka da mi je da nađem djevojku s kojom ću sklopiti brak, koju ću uzeti za ruku da zajedno uđemo u džennet nas dvoje. Ali da prije toga Allahovom voljom rodimo muško dijete, da to dijete odgojimo i da to dijete oslobodi kuc. To je bila 1137. godina. To je bilo, znači, 38 godina nakon okupacije Kudsa ili i Mesdžidul Aksa od strane krstaša. Kaže Esedudin, brate Nuruddine, ja ne znam takvu djevojku. Kaže, tako mi Allaha, onaj ko nešto želi iskreno u ime gospodara svjetova, on će mu to dati. Malo možda mora pričekati. Nakon nekoliko dana Nuruddin je sjedio čekajući namaz u džamiji u Damasku. Čuo je imama kako iza zastora razgovara sa jednom djevojkom i ruži je.
Kaže, boj se Allaha, poslao sam ti tog i tog bogatog uglednog mladića i ti si odbila da te uzme za ženu. Kaže, uvaženi imamu, da tebe Allah nagradi. Ti si njega poslao, meni ne zanima bogatstvo. Ja tragam za mladićem s kojim ću sklopiti brak, koji će me uzeti za ruku da idemo u džennet, meni ne zanima dunjaluk. Da mi je mladića koji će me uzeti za ruku da me uvede u džennet. Ali prije toga najviše bi voljela kad bi me gospodar počastio s njim da rodim muško dijete. Da ga ja sa svojim mužem odgojim na principima vjere. I da to naše dijete oslobodi kuc. Kad je to Nuruddin čuo, odmah je prišao imamu i kaže, ne vidi on uopće tu djevojku, ona iza zastora tamo. Kaže, imamu, hoću ja da oženim ovu djevojku. Kaže, Nuruddine, pa nema govora. Nuruddine, ti si poznati komandant. O tvojoj hrabrosti se priča u islamskoj državi. Ti možeš da oženiš djevojku koju god hoćeš, ali ova djevojka nije za te. Ova djevojka iz nepoznate porodice, nekog nepoznatog tamo plemena. Za nju niko ne zna. Kaže, zna gospodar svjetova. Ja nju čekam godinama, upravo ovu djevojku. I sklopili su brak. I 1138. godine, znači za godinu dana, su im se rodio sin kojem su dali ime Salahudin. Kad je Salahudin Ejubi imao 7 godina, vidio je jednog krstaša koji maltretira jednog starog muslimana sa sjedom bradom. On kao dječak bio oštrouman i kazao je, zavjetovao se da se neće nasmijati dok ne oslobodi kuc. Onda oslobodi kuc. Neće se nasmijati. Jalal Šanuhu je počastio Salahudina Ejubiju, koji je odgojen u Allahovoj vjeri, da 1187. godine, u 49. godini svoga života, da oslobodi kuc. Živio je još 5 godina. Nije se nasmijao do pred samu smrt. 9 dana je bolovao, nije mogao da ode u džamiju, ali nikad nije propustio džemata. Tražio je da mu imam dolazi u njegovu bolesničku sobu. I tu bi klanjao zajedno s njim džematile. Pred samu smrt se nasmijao. Pitali ga što se smiješ, a on reče, Allah najbolje zna, ali došao mi je eđel. Idem pred svoga gospodara, idem u susret svome poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Kad budem upitan, Salahudine, šta si uradio za umet, ja ću reći, pa ja sam oslobodio kuc. Zbog toga je sablja sa kojom je Salahudin Ejubi oslobodio kuc, bila položena zajedno s njim u njegov kabur. E zbog toga i ova naša omladina, ova naša djeca, treba da imaju velike, važne ciljeve. Ciljeve koji će ih voditi ka džennetu. Da u našim životnim ovim dionicama tražimo ono što je najbolje. Da tražimo najbolje naše društvo, jer će oni koji su dobri ili koji su kao mi ili bolji od nas, uvijek nam ukazati na dobro. A kad tražimo one koji su loši od nas, bez obzira koliko oni imali imetka, oni će nas odvesti na stramputicu. A našoj domovini Bosni i Hercegovine će trebati i Salahudina, treba će i Zeta, treba će i Safeta, treba će i Envera, i Senada, i Hajrudina, i Nesiba, i Midhata, i mnogih drugih istinskih heroja koji su svoje živote utkali u našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, a naša je obaveza da sačuvamo njihovu i našu čast i za dobro nas, naše djece, da se uozbiljimo, da se popravimo i da se trudimo da odgojimo ovu našu djecu, da budu bolji od nas, jer ako ne budu takvi, govorio nam je naš rahmetli predsjednik Alije Izetbegović, naš vrhovni komandant, da nećemo moći sačuvati domovinu Bosne i Hercegovine. Molim Allaha dželešanuhu da nas učisti na putu Islama. Allaha dželešanuhu, sve one koji su na bilo koji način učestvovali u ovoj lijepoj, ugodnoj noći ovdje u ovoj lijepoj Allahovoj kući i sve vas koji ste došli, nagradi najboljom nagradom. Allah dželešanuhu nam pomogne da na svakom pedlju naše domovine Bosne i Hercegovine veličamo njegovo ime i samo njemu slobodno padamo na ruku i na seđdu. Allah dželešanuhu spletke dušmana vrati na njih i da se oni zabave sobom
i da ih gospodar svjetova ponizi još na dunjaluku onako kako su to oni zaslužili. Dalilu šalim se smiluje našim šehidima, našem vrhovnom komandantu rahmetli predsjedniku Ali Izetbegoviću, našim umrlim roditeljima i našim umrlim precima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere. Dalilu šalim uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšala budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Zahvaljujem se moderis efendi na ovako lijepim savjetima i nadam se da ćemo odavde otići svi bogati. U kom smislu? To mi sami najbolje znamo koliko je ovaj naš skup uticao na nas, ne samo trenutno, nego i koliko će i u budućnosti on važiti za nas i šta ćemo iz ovoga naučiti i koju ćemo pouku uzeti. Ima za svakoga da uzme po nešto, a i svaki od nas se našao u govoru koji je nam danas ovdje sa nama prenio moderis efendija. Hvala svima vama što ste lijepo došli, lijepo saslušali. Pomno smo svi slušali, uživali ovim lijepim melodičnim glasima, kako tekstova Kur'ana, tako i ovih lijepih ilahija. Molim Allaha dželešanuhu da svi u džennet. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nas se smiluje i na ovom i na budućem svijetu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. أرجو رضاك يا الله أنت الرحيم يا الله هبني عطاك يا الله أنت الكريم منك العطاء يا الله أنت العظيم يا الله فيك الرجاء يا الله أنت الحليم الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال الله الله يا ربي يا الله لك يا إلهي وجهاتي في الحزن أو في الفرحة ما ثم لي في شدتي إلا كإن جار الزمان